أخي يا مقيما شمالا جنوب تجوب الأخوة قلبي تجوب وتهتف بنحو دار الخلود فدرب الأخوة خير الدروب. أخي يا مقيما شمالا جنوب. Ovo audio izdanje pripremio je za vas studio Kevser. Svako živo biće će smrt okusiti. I samo na sudnjem danu dobit ćete u potpunosti plate vaše. I ko bude od vatre udaljen i u džennet uveden, ta je postigao što je želio, a život na ovom svijetu je samo varljivo naslađivanje. وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة ثم أما بعد. باب من الشرك النذر لغير الله. Poglavlje od širka je zavjet nekome mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Ovo poglavlje ima vezu sa njemu prethodnim. Je li tako? Zna li neko koje je prethodno poglavlje bilo? Molim? Aha. A nekolje se znači žrtva Allahu na mjestu gdje se kolje nekome mimo Allaha. Iako je kolje Allah. Pa je tu spomenuo onoga čovjeka, hadis onoga čovjeka koji se zavjetovao da će šta? U buvani zaklati žrtvu. Pa ga je pitao poslanik je li tu bilo šta? Svetkovanje njihovo. Hadis o kome smo govorili prošlog puta. Pa mu je rekao da ispuni zavjet budući da tu ništa nije bilo na tome mjestu. Pa se spominje šta? Zavjet. Pa se spominje zavjet. Pa je ovdje autor samo kao narednu kariku stavio šta? Opet pitanje koje se tiče zavjeta. Da ga ne bi odmah odvajao. Kada je već spomenut zavjet, odmah je znači zavjet priključio znači ovom poglavlju. I to je onaj lijepi redoslijed o kome smo govorili i kada je u pitanju Kitabu Tevhid. Ovdje kaže autor mine širki enedru li gajrillah. Širk je da se nekome drugom učini zavjet mimo Allaha tebarake o ta'ala. Zato što je nezr ibadet. Pa ga učiniti nekome drugom mimo Allaha znači usmjeriti mu dio ibadeta. Što je šerijatski strogo i najstrožije zabranjeno. Pa je tim čovjek postao mušrik u ibadetu. Jel u redu? Zato što je taj širk, znači taj ibadet koji se smije samo Allahu usmjeriti, on ga je usmjerio nekome drugom. On ga je usmjerio nekome drugom. I ovo je zabranjena vrsta čega? Zabranjena vrsta širka? Sav je širk zabranjen. Ovo je zabranjena vrsta zavjeta. Ovo je zabranjena vrsta zavjeta. Kakva je razlika između zabranjene vrste zavjeta općenito i između ove vrste o kojoj govorimo? Imamo vrstu zavjeta koja je šta? Širk. Da se čovjek zavjetuje nekome drugom mimo Allahu azza wa dželle. Jer je nezr, zavjet je ibadet i smije se
samo usmjeriti stvoritelju Tebarake Ota, nikome drugom. Doga čovjek usmjeri drugom, počinio šta? Širk. No međutim, imamo drugu vrstu ibadeta, kada je u pitanju nezr, a to je nezr koji je zabranjen, ili zavjet koji je zabranjen, pa da čovjek kaže, Allahu se zavjetujem, ako se desi to i to, ili ako moje dijete bude izliječeno u narednih mjesec dana, da ću popiti bure piva. Ili u redu? Je to zabranjen ili dozvoljen vrsta zavjeta? Zabranjena. A koja je opasnija? Ova prva. Zato što je prva, je li druga širk? Pa nije druga širk. Nije znači piti pivo širk. I zavjetost, to nije širk. To je zabranjena vrsta zavjeta koja se ne smije ispuniti. Ali ispuniti prvu, znači počiniti širk. Kao što Abdullah ibn Mesud govorio, lako ćemo sad pojasniti. Kaže, da se zakunem Allahom lažno, draže mi je nego da se zakunem sa nekim mimo Allaha istinito. Pa da kažem, tako mi Allaha i lažem, kaže, to mi je draže, nego, na primjer, da kažem, oca mi moga, a istinu govorim. Jer kada kažeš oca mi moga, a istinu govoriš, počinio si šta? Širk. A kada kažeš tako mi Allaha, a lažeš, počinio si teški grijeh. No međutim, ipak je manji od čega? Od širka. Ista stvar je ovdje, znači. Prva vrsta zavjeta je širk, a druga je teški grijeh. I ne smije se ispuniti nijedan ni druga. Ali kada bi došlo da se ispunjava, onda je ispunjenje ove druge vrste svakako blaži grijeh od prve. I tu znači leži razlika između ove dvije vrste, između ove dvije vrste zavjeta. I doći ćemo nešto kada budemo govorili o zavjetu o tome. Uzvišeni Allah te barek i tala kaže jufune bin nezr o jehafune jaumen kane šarruhu mustatira. I oni ispunjavaju svoje zavjete i plaše se dana čija će kob svugdje prisutna biti. Pa je ovdje uzvišeni Allah te barek i tala pohvalio one koji ispunjavaju šta? Zavjet. Koji ispunjavaju zavjet, jer je to pokornost stvoritelju te barak tala, u tome slučaju znači da se ispunijeli zavjet. وَمَا أَنْفَقْتُمْ مِنْ نَفَقَةٍ اَوْ نَذَرْتُمْ مِنْ نَذْرٍ فَإِنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ. I nećete ništa izdvojiti od sedaka ili od nešto na Allahovom putu, nićete zavjet kakav učiniti, a da Allah za to ne zna. Kaže Ibn Kesir u komentaru ovoga ajeta, koji se nalazi u suri Al-Bekara, uzvišeni Allah te barake od tala zna sve što ljudi rade od dobra i sve na što se zavjetuju. Pa ovaj ajet u sebi sadrži naznaku da će Allah nagraditi onoga ko ispuni svoj zavjet. وَمَا أَنْفَقْتُمْ مِنْ نَفَقَةٍ اَوْ نَذَرْتُمْ مِنْ نَذْرٍ. Niti ćete dati sadaku, niti ćete ispuniti zavjet, a da uzvišeni Allah ne zna za to. Što znači, dok zna uzvišeni Allah da je to šta dobro? Dobro djelo. Da je to dobro djelo je spomenuto, znači u jednom, ovdje u istom je kontekstu, znači spomenuto. Stoga kada vidimo one koji čine zavjet kaburovima i traže od mrtvih da im nešto priušte i da im kakvu potrebu obave i da im šefat, zagovorništvo učine, da je to širk u ibadetu u koji nema sumnje. وَجَعَلُوا لِلَّهِ مِمَّا ذَرَعَ مِنَ الْحَرْثِ وَلَنْعَامِ نَصِيبَ. I oni su učinili ono što su, od onoga što su jeli dobili u svojim letinjama i u svojoj stoci. Oni to dijele, pa kažu, فَقَالُوا هَذَا لِلَّهِ بِزَعْمِهِمْ. Ovo je, kaže Allahu, kako oni smatraju, kažu, ovo je Allahu. وَهَذَا لِشُرَكْيَائِنَا. A ovo je, kaže, našim bogovima. فَمَا كَانَ لِشُرَكْيَائِهِمْ فَلَا يَسِرُ إِنَ اللَّهِ. A ono što je njihovim bogovima, to ne dolazi do Allaha. وَمَا كَانَ لِلَّهِ فَهُوَ يَسِرُ إِلَا شُرَكْيَائِهِمْ. A ono što kažu da je za Allaha, ipak dođe do njihovih bogova. سَأَمَا يَحْكُمُونَ. Kako ružno prosuđuju. Znači kažu, ovo je Allahu, ovo je našim bogovima. Ono od Allaha može doći bogovima, ali od bogova ni pod razvo ne može nešto doći do Allaha. Kaže, kako ružno prosuđuju. Kaže šejhul Islam Ibn Tejmije,
Što se tiče zavjeta nekome drugom mimo Allahu, kao zavjeta kipovima i suncu i mjesecu i kaburu, to je, kaže, kao da se čovjek zaklinje, znači, sa nekim mimo Allahov stvorenja, pa u tom slučaju, znači, ne smije to ispuniti, niti ima šta? Kefaret, iskupinu. Nema čega? Iskupine. Nema iskupine, zato što je to širk. Kad se čovjek zakune, tako mi oca, mora li se iskupiti? Ne mora, nema za to iskupine. To je grijeh, to je širk, moraš se pokajati od toga. A nema, znači, samo iskupine, jer je došlo u hadisu, kod Buharije, i kod muslima i kod drugih, da je poslanik sam rekao, ko kaže tako mi lata i tako mi uza, neka kaže la ilaha illallah, nema Boga osim Allah. Neka kaže nema Boga osim Allah. I to su prva dva ajeta, yufune bin nezri ve yahafune yomen kana sharruhu mustatira wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nadhartum min nazrin fa inna Allaha ya'lamu. Od ta dva ajeta, znači jedan iz sure Dehra, drugi sure Al-Bekare, sa njima je, znači, autor počeo je ovo poglavlje i spomenuo je, znači, u ovome poglavlju. Potom je spomenuo na kraju predaju od Ajše radijallahu ta'ala anha da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko se zakune na pokornost Allahu, neka bude pokoran Allahu, neka ispuni, znači, taj svoj zavjet, a ko se zavjetuje na nepokornost, neka ne bude nepokoran, to jeste neka ne ispunjava svoj zavjet. Kaže ovo fi sahih. U sahihu, misli ovdje na sahih imama Buharije. Često se kaže u sahihu se navodi, u sahihu se navodi. Čovjek će kazati, šta je to sad u sahihu? Šta znači u sahihu? U sahihu se navodi, znači ili je kod Buharije ili kod muslima. Kada se kaže samo i u sahihu ima predaja, misli se na Buhariju ili na muslima. Kada kažemo u dva sahiha, pi sahihejni, mislimo na Buhariju i na čega? Iako ima drugih knjiga koje su uslovile vjerodostojnost u svojim, znači, hadisima, kao što je šta? Ibn Mađe uslovio ispravnost u svome sunanu? Nije. Koje još sahihe imamo mimo Buhari i muslima? Sahih ibn Hibbana, jeste čuli za njega? Sahih ibn Hibbana, jeste čuli za Sahih ibn Huzeime? Jeste čuli za Sahih ibn Sekena? Jeste čuli za Al-Mustadrek od imama Hakima? Jeste li čuli za Al-Muhtara od Al-Makdisija? To sve dijela koja su slovila Sahih. No međutim, niko nije uspio uraditi ono što su radili Buharija i Muslim. Pa kad se kaže fi Sahih, misli se ja Buharija, Muslim. I onda, koji god da bio od njih dvojice, inša Allah, htjela sve što se navodio te dvije hadijske zbirke ispravno, kod većine islamskih učenjaka. Kaže Ajša u Sahihu od Ajše. Ajša radijallahu ta'ala anha, majka vjernika, jer mi kada spominjamo hadis i ravi, onda govorimo šta o ravi. Majka vjernika, radijallahu ta'ala anha, kćerka najdraža poslaniku, sallallahu alejhi ve selleme, i kćerka najdražeg poslaniku, sallallahu alejhi ve selleme. I zaista zaslužuje da se o njoj posebno govori. No međutim, mi nemamo običaj da govorimo, znači, opširnu biografiju, nego spomenemo samo, znači, nešto kratko o raviji. Ona je, znači, sa 6 godina je poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, oženio je, a sa 9 je stupio sa njom u život. I ovo je pitanje koje buni veliki broj muslimana i lahko padaju na ome ispitu. Znači, lahko padaju na ome ispitu, ne znaju se obraniti i ne znaju stati odbranu ni islama, ni poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, kada je u pitanju ženidba Ajše radijallahu ta'ala anha. Iako je ta stvar jasna svakome ko je okusio miris šerijatskog znanja ili ko je shvatio stvarnost čovjeka i njegove prirode, ta je stvar jasna da žena nakon punoljetstva da je spremna za bračni život. I u tome se slažu svi, razumom obdareni i razumom neobdareni. Svi kažu da žena nakon punoljetstva je spremna za bračni, za intimni život. I u čemu je onda problem ako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem oženio Ajšu i stupio sa njom u život nakon njene punoljetnosti? Znači, u tome nema, a našto da ne govorimo o tome da žena, znači, u tim podnebljima kudi kamo prije sazrijevaju, znači, od žena, znači, u našim podnebljima. Ona je jedna od najučenijih žena ovoga umeta, neoprostite najučenijih, nego najučenija žena ovoga umeta općenito. Onu riječ naj od naj maknite. Ona je najučenija žena ovoga umeta i najbolja žena poslanika sallallahu alejhi ve selleme, i bolja od Hafse, i bolja od Seude.
Ali je li bolja od Hatidže? A je li Hatidža bolja od nje? Nije. Ha. Ne kaže se da je bolja Hatidža od Ajše, niti Ajša od Hatidže. Ovdje treba čovjek biti mudar, pa kazati Ajša ima odlike koje nema Hatidža, a Hatidža ima koja nema Ajša. Jel u redu? Hatidža ima odliku to što je prva uz poslanika, sada sam stala. I kada su ga svi napustili sa svojim imetkom, stala uz njega i prva mu kazala da u pravu si. Nije mu kazala, Muhammede, hodaš gore po planinama, pa šeitani ti dolaze, pa šta ti je Muhammede, sjedni ovdje lijepo pored mene. Nego mu je nosila hranu kada se osamio, sallallahu alaihi wa sallam. Danas čovjek kako zakasni iz džamije, sahat vremena kući, već ima kod kuće referat pripremljen, što je sahat vremena zakasnio i gdje je bio i s kim je bio. Pa u džamiji sam bio sahat vremena sa muslimanima. Šta se u džamiji radi? Šta se u džamiji može raditi? Znači, poslanik sa osreme odlazio gore i ona mu nosi hranu sobom. I nakon toga kada je došao, odmah ga vodi u Arak, kaže, i prva je povjerovala u njega, sallallahu alaihi wasallam, i pomogla ga i stala, znači, uz njega u najtežim momentima. Pa s te strane je pretekla Ajšu. No, međutim, Ajša nakon toga ima od fadla i od odlika, od znanja njenog, jer Ajša, radijallahu ta'ala anha, je bila učena u tri oblasti posebno. Fik, pjesništvo i to smo više puta spominjali, ja mislim. Ha? Medicina. Medicina. Fik, pjesništvo i medicina, tu znači Ajše niko nije mogao prići. Ona je tu profesor ummeta. Pa je, ima svoje, znači, odlike koje nema Hatidža. Pa se ne kaže da je jedna bolja od druge, nego svaka od njih ima svoje, jeli, svaka od njih ima svoje odlike i sve će one biti žene poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, u džennetu. Umrla je 59. hidžretske godine. Ajša je bila hrabra. Ona je imala koplje, ubijala guštere sa njim. Iza svojih vrata je imala koplje, ubijala vozelg. To je gušter, onaj koji je providan. Znači, gušter koji, znači, ružan, ne može biti ružniji. Kada insan pogleda, odmah se sav isprepada i nekako mu muka dođe. Vidiš mu organe unutra kako rade. I koga ubije od prvog udarca ima 100 sevapa, koga ubije od drugog ima 70. Ajša je imala koplje iza vrata i ubijala ih tim kopljem. I navodi se jedne prilike da je neko iz tamo štale, gdje je bila stoka, pozvao je Ajša. Pa je uletla tamo unutra, kaže, ko je? Pa je vidjela malog čovjeka sa ružnom kosom sjedi na devi. Kaže, a ti si, kaže, i uhvatla nešto, udarla ga i zacvilio je i nestao. Bio džin. Znači, bila hrabra, nije se bojala. Radijallahu ta'ala anha. A njene odlike, jel, u Siri su poznate. Kaže se ovdje, ko se zavjetuje na pokornost Allahu, neka ispuni tu pokornost svome stvoritelju tebarek. I ulema je složna da čovjek koji se zavjetuje Allahu i to uslovi šartom ili uvjetom i nakon ispunjenja tog uvjeta da je dužan da ispuni šta svoj zavjet. Osim ako se radi o zavjetu čega? Kazali su, ako Allah izleči moje dijete, popiću bure piva. I Allah izleči dijete, smiješ li ispuniti zavjet? Ne smiješ, znači zavjet ne smije biti zavjet ili nepokornosti. Ovdje se navodi samo jedan rivajec je spomnio Debu Hanife da je govorio, ako je taj zavjet u osnovi od vrste propisanih ibadeta, kao što je namaz, post, zekijat i slično tome. Dok recimo ako bi se čovjek zavjetovao na itikaf, ne mora, zato što itikaf nije u osnovi šta? Obavezan. Pa bi morao, znači, dobro li namaz, ili post, ili zekijat, ili hadž, to je u osnovi, jeli, propisano. A ako se zavjetuje na nepokornost, neka ne ispuni. O ome smo nešto i govorili u prethodnom predavanju. Imam Tahavija dodaje, Oli kefir an jemini, neka se iskupi. Zašto? Zašto neka se iskupi? Kakav zavjet? Ha? U vezi nepokornosti. Znači, ako se čovjek zavjetuje, braćo, ako se čovjek zavjetuje na nepokornost, ne smije šta? Ispuniti. A hoće li se iskupiti? E tu je razilaženje među islamskim učenjacima i to smo spominjali zadnji put. Ovim hadisom se može dokazivati da je
ispravan nezr ili zavjet kada je u pitanju mubah. I to je mesebi mama Ahmeda. I to se navodi u predaji da je jedna žena kazala poslaniku, salasaleme, Allahov poslaniče, ja sam se zavjetovala da ću udarati defom iznad tvoje glave, pa je rekao, ispuni svoj zavjet. Što se tiče zavjeta ljutnje, kada čovjek kaže nešto, zavjetuje se u ljutnji. Znači, kaže, ako uradim tako i tako, onda ću obaviti Allahu hadž, ili ću postiti, ili ću dati sadaku i tako dalje. Pa on nije dao, nije uradio ovaj zavjet zato što želi šta? Pokornost Allahu. Nego je uradio to iz nekakve ljudne, e ako ja ti uđem u tvoju kuću, ha, tako i tako i tako. Jedino ako se radi o nepokornosti, a to je šta? Da zavjetuje se da neće ući u kuću rođaka. Ti možeš zavjetiti da nećeš ući u jednu zgradu. Nekakvu. Ili u kuću čovjeka koji ti nije ništa u rodu, ali rođaku ne možeš zato što ti je dužnost da obiđeš rodbinu. Jel? Ne smiješ kidati rodbinske veze, to je nepokornost. To je zavjet nepokornost. Takva vrsta zavjeta nije znači pokornost. Ovaj koji se zavjetovao nije htio šta? Pokornost, nego je više htio da sebe šta? Ukori da to ne čini. Pa ako prekrši ovo, uradi i prekrši, dužan je da se iskupi. Dužan je se iskupi, to je mišljenje mama Šafije i imam Hanife je odabrao to mišljenje po drugi put, vratio se znači sa prvoga i to je stav Ishaqa i Ebu Seura i to je stav Ibnul Munzira i odabrao ga je Šejhul Islam Ibnu Tejmijete, rahimallahu džemije. I to je došlo u jednom hadisu da je poslanik s.a.v. rekao la nezre fi gabab, nema zavjeta u ljutnji fe juhajru bejne fi alihi, odnosno kaže o kefaretuhu, kefaretul jemin, a njegov iskup je da se iskupiš kao za zakletvu. Je li u redu? Pa znači čovjek koji se zavjetuje u ljutnji, ako ispuni, može. Ima dva izbora. Uradio je ono što je kazao, ako uradim, onda ću, to i to i to. Može ispuniti zavjet ili može šta? Iskupiti se. Za razliku od čovjeka koji se zavjetuje, ako mi Allah izliječi dijete, zakleću Allahu tele. Je li zavjetujem se Allahu da zakleti tele? Ili kravu, ili ovcu, nije bitno. Može li takav, ako mu Allah izliječi azeođele dijete, može li on iskupiti se? Ne može. Mora šta? Mora urat, mora ispuniti svoj zavjet. Dok ovaj može, zato što ovaj ovdje u svome govoru nije htio šta? Ibadet, nego je htio samo da znači sebe ukorio da se spriječi od određene stvari. I ovdje autor spomenuo mesele, tri mesele je spomenuo u džuhu el-wafa i bin nezr, obaveza ispunjavanja nezra ili zavjeta, jeli? Drugo, ako je potvrđeno da je zavjet ibadet, onda je zavjetovanje nekome mimo Allahu širk. I treće, kaže, nije dozvoljeno ispunjavati zavjet koji je nepokornost. Pa je treću meselu vezao sa prvom. Jer u prvoj se kaže, mora ispuniti zavjet. Pa u trećoj nam pojašnjava da se ne mora ispuniti šta? Svaki zavjet. Čak da se ne smije ispuniti svaki zavjet, a to je zavjet koji? Nepokornost znači da se ne smije nikako ispuniti. A mi smo zadnji put spominjali nešto kratko o zavjetu. Ovo nisu fikska predavanja, jer je zavjet pitanje, koje se tiče s ove strane fika, kako ćemo govoriti. Međutim, vidio sam za shodno da spomenemo nešto o propisima zavjeta, jer mislim da to često propisi ti da nam nedostaju i možda da ne poznajemo neke od tih propisa, pa da nešto ukratko spomenemo, a svakako doće u našem govoru nedjeljom ujutro, znači kada govorimo o fiku, doće i na red inšallah ta'ala i zavjet. Što se tiče zavjeta, on se spominje skupa sa zakletvom. El eimanu on nuzur. Zavjeti i zakletve. Tako znači idu skupa jer su dodirne tačke i jako su bliski znači propisi pa se tako spominju se znači skupa. Što se tiče propisa spominjanja, odnosno propisa zavjeta, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koga bilježimo Muslim i Tirmizi, nemojte se, kaže, zavjetovati. Zaista, kaže, zavjet ne može promijeniti kadar, već zavjetom se samo vadi nešto od mudraca ili se uzima od mudraca, od škrca, misli se na škrca. Nemojte se zavjetovati,
jer zavjet ne mijenja ništa od kadera. Znači, tvoje dijete bolesno, pa ti rekao, ako mi Allah ozdravi dijete nakon mjesec dana ili nakon godinu, nije bitno, ja ću uraditi, Allahu se zavjetujem da ću podijeliti toliko i toliko sadake, to neće ništa šta promijeniti. Kader. Kader je jedan. Allah je propisao kada će ozdraviti i hoće li ozdraviti. I kako? Ti se zavjetovao ili se ne zavjetovao, to ne mijenja šta? Kader. Pogledajte koliko je. Jer čovjek kada se zavjetuje, e Allahu dragi, ako mi promijeniš moje stanje, ja ti se zavjetujem da ću to i to i to. I čovjek misli da to mijenja šta? Kader. A to u stvari ne mijenja kader. To ne mijenja kader. Kader ostaje. Samo može biti da kaže, uzima se od koga? Od škrtca. Pa kada se desi, onda si ti dužan da uradiš ono i da ispuniš ono čime se zavjetovao. Ništa neće promijeniti. I to čovjek kada zna, onda kakva potreba da se ja zavjetujem? Jel u redu? Kakva potreba da se zavjetujem ovom vrstom zavjeta? Doćemo do podjele pa da vidite da ima razlike. No međutim, znam da ništa ne mijenja. Onda nemam potrebe da se zavjetujem i da sam sebe opterećujem. Kaže u drugom hadisu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, koji je kod Buharije i kod Muslima, ponekad kaže zavjet se poklopi sa kadarom. Ponekad se zavjet poklopi sa kadarom. A kaže to samo se uzima onda oškrca ono što nije namjeravao dati. A, može se ponekad desiti da to se ostvari, ali nije zbog tvoga šta? Zavjeta, nego zbog kadara. Tako je uzvišen je Allah odredio kadar. Jel u redu? Tako je uzvišen je Allah odredio, znači da bude kadar. Uzvišeni Allah kaže: "Thumma liqdu tafasahum wal yufu nuzurahum wal yatawafu bil baytil atiq." Potom neka thumma liqdu tafasahum, neka uklone svoje neprijatnosti sa tijela. Misli se nezađe noktiju i kraćenje brade na hadžu i slično tome, jer što nam je procesirio Ibn Abbas kako došao kod Ibn Džerira. I thumma liqdu tafasahum wal yufu nuzurahum, i neka ispune svoje zavjete. Wal yatawafu bil baytil atiq, i neka obiđu oko drevnog hrama. Ovaj obilazak ovdje misli se na tawaful, šta? El ifada. To je glavni tawafski hađ, po konsensusu mu fesira, znači on ciljan ovim riječima. Thumme le tawafu bil bejti ratijek. I neka obiđu oko drevnog hrama. I ajeti koji su došli, koji nam ukazuju da čovjek treba ispuniti, znači koje smo spominjali, koji nam ukazuju da čovjek treba ispuniti svoj zavjet. No međutim, ovdje kod zavjeta ima jedna problematika. Ima jedan problem. I propis zavjeta je problematičan. Kod fakiha. Kažu da je zavjet mekruh, to je stav džumhura. Većina uleme kažu da je zavjet šta? Mekruh. A neki kažu da je haram. A ispunjenje vađib, sad dobro me slušajte. Zar nije u šarijatu da sredstva poprimaju propis cilja? Kako? Čovjek želi ići u džamiju na obavezni namaz. Obavezni namaz u džamiju mu je šta? Vađib. Hajmo kazati da je vađib, nije bitno, ima razilaženje među ulemom. Odlazak u džamiju, je li on vađib? Molim, sve bez čega se ne može ispuniti vađib, biva šta? Vađib. Znači, kako ćeš jedino nekakvim hikajama da dođeš u džamiju, da te niko ne vidi, ti se našao u džamiji. Je li u redu? Da prelaziš, znači, nekakve lavalem kakvim putima dolaziš. Mi govorimo o propisu. Hadž je vađib. Je li odlazak na hadž, put, putovanje, je li to vađib? Pa ne može se upotpuniti vađib bez toga. Je li u redu? Ne može se upotpuniti vađib bez toga. Pa sredstvo, je li dolazak u džamiju cilj ili je sredstvo? Molim, cilj? Znači, ako je cilj, onda izađeš i hodaš po putevima, imaš nagradu što se šetaš po puteljicima. To je cilj, to nije sredstvo. To koristiš kao cilj. Kao sredstvo do cilja. A cilj je namaz. Jel u redu? Tako isto i ovdje. Pazite. Znači, sredstvo poprima cilj čega? Poprima propis cilja. Cilj i sredstvo imaju isti propis. Krenuo je čovjek u noćni bar. Odlazak u noćni bar je halal ili haram? Haram. Taj put i to putovanje do noćnog bara, je li halal ili haram? Pa haram poprimilo šta? Propis čega? Cilja. Sredstvo poprimilo propis cilja. Jer jasno. Pošao čovjek da ukrade od komšije kokoš. I put do kokošinca od komšije šta? Halal ili haram? Haram. Jer je pošao da ukrade. I tako znači, kijaste na to i ne analogno tome, gledajte sve drugo. U redu.
Nezr, je li nezr, zavjetovanje, je li to cilj ili je put, sredstvo? Sredstvo. Sredstvo, to je sredstvo ka čemu? Ka cilju. Dobro, ovdje sredstvo kažu da je ili je mekruh ili je haram. A upotpunjenje vađib, naopački. Znači došlo, iz, nije, znači ne odgovara tom, to je šerijatskoj postavci da sredstva poprimaju propis cilja. Pa je tu nastala problematika. No međutim, hvala Allahu azzurđelu koji je dao nama našu lemu, pa nam rješavaju te probleme koji se stvore u našim mozgovima, oni to nama jednostavno riješe i pojasne tako da u šerijatu nema znači nikakve problematike. Pa kažu, to je tako, no međutim, a ovaj nezr ili zavjet u šerijatu se dijeli na dvije vrste. Imamo nedozvoljeni i zabranjeni. Zabranjeni svakako se ne smije ispuniti. I taj nezr, on je zabranjen, taj vrsta zavjeta je haram, kao što je ispunjenje šta? Jer čovjeku halal da se zavjetuje ako ozdravi dijete popiće bure piva. To je zavjet sam po sebi šta? Haram i ispunjenje je šta? Haram i tu nema problematike. Ali imamo kod nezra koga je dozvoljeno ispunjavati, imamo dvije vrste. Odnosno, da kažemo, kod nezra koji je od ove vrste, gdje koji se ispunjava, imamo dvije vrste. Imamo vrstu koji je došao, nezr ili zavjet koji je došao za protuuslugu, ako možemo tako kazati. Ili nešto čovjek znači traži. Ako mi uzvišeni Allah da i to i to i to, ja ću učiniti šta? To i to i to. Jel u redu? Pa ti očekuješ da bi ti ispunio svoj nezr, očekuješ nešto da ti se da nasuprot tome. Jel u redu? Očekuješ nešto nasuprot tome. Ta vrsta nezra je ciljana sa ovim hadisima. Nemojte se zavjetovati, to ne mijenja ništa od kadra. Jel u redu? A imamo drugu vrstu nezra ili zavjeta da čovjek kaže Allahu se zavjetujem da ću zaklati janje i da ću ga podijeliti na njegovom putu, podijeliti ga sirotinji. Allahu se zavjetujem da ću dati 1000 eura sedake. Allahu se zavjetujem da ću napraviti džamiju. Bez traženja bilo šta? Čega, kakve protuusluge? Nego Allahu se zavjetujem. E, ta vrsta nezra je šerijatski opravdana, ha? I može se šta? Ispuniti. Pa na takav način bismo šta usaglasili onda sredstva i, je li jasno? Ha? Takav način, znači, pobijeli bismo od ove problematike se razlikuju. I ova prva vrsta, svi hadisi koji govore o zabrani nezra, spominju šta? Ovu prvu vrstu. I ulema kada kaže da je nezr haram kod jednog dijela, ili kod džumhura je nezr mekruh, zavjet, oni ciljuju time šta? Koju vrstu? Koja se, znači, ima protu, ima nešto, znači, nasuprot tog tvog zavjeta, čekaš je kakvu korist. E, ta vrsta je ciljana šta? Hadisima i zabranama. Dok ova druga vrsta, Allahu se zavjetujem da ću 1000 eura podijeliti na njegovom putu, Allahu se zavjetujem da napravi džamiju, Allahu se zavjetujem da napravi školu Kur'ana i sl. Tome, to sve ne ulazi šta? U zabranjenu vrstu, jer to su pohvalne stvari. Za čovjeku nije pohvalno da napravi džamiju. Za čovjeku nije pohvalno. No međutim, ako očekuje nešto nasuprot tome, e tada je, mora ga ispuniti, jel u redu? Mora ga ispuniti, a hadisi su došli za zabranu. Pa je on faktički znači učinio nešto što je zabranjeno, no međutim sam postupak po sebi nije haram, pa je bio dužan da ga ispuni. Ima li do ovoga momenta nešto nejasno? Samo o ome što smo govorili. Jer će nastavit ćemo još govoriti o propisima nezra. Imamo propise nezra, imamo znači samo ukratko da ih spomenemo, nećemo se puno širiti jer o nezru se može puno više govoriti od onoga što ćemo ih spomenuti. Imamo nezr ili zavjet pokornosti Allahu te barake o teala. Kao da čovjek kaže Allahu se zavjetujem jeli da ću klanjati toliko i toliko dobrovi namaza i slično tome, sve sto zavjeti znači koji su zavjet pokornosti. Ako bi čovjek kazao Allahu se zavjetujem da ću klanjati podne namaz, fars, mora li ispuniti zavjet? Ne mora, brać. Ne mora, to nije zavjet. Ti to htio, da se zavjetova, ja se ne zavjetova, to je tebi tako i nemate drugačije. Podne se klanjati mora. Ha? Znači čovjek mora klanjati podne namaz, to nije zavjet.
Tu nema zavjeta. Ono što je uzvišen Allah obavezao, jer zavjet je, shvatite, zavjet je stvar na koju sebe čovjek obavezuje, a nije ga zakonodavac šta njome obavezao. E, to je zavjet. Pa taj, to obavezivanje može biti haram, ili mekruh, ili mubah, ili sunnet, ili vađib. Jel u redu? Pa u koju skupinu upadne njegovo ispunjavanje ima taj propis. Ako si se zavjetovao na haram, haram ti je da ga šta? I ako si mekruh, mekruh, mubah, isto tako. Jel u redu? Dalje, kada bi čovjek, na primjer, zavjetovao se da će sav svoj imetak dati na Allahovom putu. Ima Allah mu podaruje imetka, ima 100.000 eura, 200.000 eura i zavjetuje se da će sve to dati na Allahovom. Ispravno je da neće ispunjavati takav zavjet. Iako ulema se tu razilazi. Jedni kažu dovoljno da dadne trećinu, zato što kaže šta? Esulusu, esulusu kesir. Daj trećinu, a trećina je šta? Puno, je li tako? Čovjek ne smije davati više od trećine svog imetka. Ali imamo postupak Ebu Bekra da je došao šta? Poslaniku sa cijelim imetkom. Prije njega došao Omer sa pola imetka. Jer to više od trećine? Jedan i drugi su dali više od trećine. A poslanik sa osvijem kaže daj trećinu, ali trećina je puno. A nemoj više od trećine. Kako onda primio Ebu Bekra od Omara? Tu je problematika o kojoj su neki učenjaci govorili. Pa je ispravno, Allahu Teala alem, da čovjek koji bi imao iman poput Ebu Bekra ili Omara, ili blizu, ili slično tom imanu, toliki oslonac imao na Allaha, da se očekuje, znači, da će mu uzvišeni Allah nadoknaditi sve to i dati mu iz svoga izobilja, da bi mogao dati, znači, i više od trećine. Pa čak i cijeli svoj imetak. No, međutim, sigurno da je takvi manje od malo. Jedni kažu da ne mora ništa dati, a treći kažu da mora sve. Raziloženje. Jedni kažu mora upotpuniti, drugi kažu ne mora i treći kažu mora dati samo trećinu i dovoljno jednu trećinu. Ako bi se čovjek obavezao da će, zavjetuje se da će uraditi nešto što ne može. Jel u redu? Zavjetovao se nešto što ne može ispuniti. Zavjetuje se da će spavati na nebesima. Zavjetuje se da će spavati negdje pod zemljom. Ne može, znači nešto što ne može ispuniti, nije dužan znači da to ispuni. Čovjek se zavjetuje da će dati 100.000 eura sedake, a nema ni 10 eura u džepu. Je li dužan cijelog života da sakuplja i da daje? Nije. Nije dužan, znači, da to čini. Kod Buhari i kod Muslima ima predaja da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem vidio dvojicu ljudi, čovjeka jednog starca, kako hoda između dvojice ljudi. Nose ga, jedva hoda, pa pita poslanik sallallahu alejhi ve sellem šta je, kaže, zavjetovao se da će hodati do mesdžida pješce. Pa kaže mu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Allah, kaže, je neovisan o tome da ti sam sebi azab činiš. Allah nema potrebe, znači, u tvome azabu. A drugu je ženu vidio kako došla kod Tirmizije i kod Nesaije da hoda bosa. Pa je pitao poslanik sa šta je, kaže, rekla je da će ići do Kjabe bosa. Zavitova se tako nešto, ići do Kjabe bosa. Pa kaže, recio i kaže, neka se obuje i neka uzjaše. Neka se obuje i neka jaše na devi. Kafir se zavjetuje nešto i primi islam. Mora li ispuniti svoj zavjet u islamu? A zavjetovao se za vrijeme kufra. Razišla se ulema iz Linca. Mora ili ne mora? Mora. Samo glasnije malo ešefe i pridobit ćeš odmah drugu polovinu vamo. Ne mora. Znači on se zavjetovao za vrijeme kufra, a u kufru ibadeti šta? Ne vrijede. I to je stav jednog dijela uleme, dok džumhur kaže da mora. Džumhur ili većina uleme kaže da se mora. Zar nije Omer radijallahu anhu zavjetovao se poslaniku, kaže, zavjetovao sam se u džahilijetu da ću provesti itikafu noć u Mesdžidul Haram. Pa kaže mu šta? Ispuni svoj zavjet. Kod Buhari i kod Muslima. Pa ispravno da mora. Ispravno je da mora. Ko se zavjetuje da će klanjati u Bejtul Maktisu, u Kudsu? I ode nakon toga da klanja u Ćabi. Ćabi je namaz šta? Vrijedniji nego u... Vrijedi li mu taj zavjet da klanja u Ćabi mjesto Bejtul Maktisa? Vrijedi. Čovjek je došao u poslaniku, sa osam i rekao mu, kaže Allahov poslaniće, kako došao kod Ebu Davuda sa vjerodostojim lancem prenoslaca, kaže Allahov poslaniće, ja sam se zavjetovao, ako ti Allah oslobodi Meku, da ću klanjati u Bejtul Maktisu. Kaže, klanjaj ovdje. Kaže, ja zavjetovao sam, kaže, klanjaj ovdje. Pa kaže, ja sam se zavjetovao Bejtul Maktisu. Kaže, ente o še'nuk. Kaže, kako god hoćeš.
odabere ako hoćeš iditi tamo. No, međutim, poslanik sa osam kaže da klanja šta? Na tom znači mjestu. Na tom mjestu da se klanja. Ali ako bi se čovjek zavjetovao da će otići u novu džamiju princeze Džauhere, gdje to bude? U Bugojnu. Ili da će otići u Fehdovu džamiju, ili da će otići u neku drugu džamiju da klanja tamo dva rečata i da se vrati, hoće li ispuniti zavjet? Nema, ne utežu se, ne uprežu se jahalice i ne pritežu se sedla osim za tri džamije. U Kudcu, u Medini, u Meki. A nema treće, nema četvrte. Pa je to nezr ili zavjet nepokornost. To je haram. To je zabranjeno, ne smiješ ići. Ne smiješ upaliti auto da ideš da postiš kabur Muhammeda ibn Abdillaha sallallahu alaihi wasallam. Resulullaha, ne smiješ zato upaliti auto i otići u Medinu. Smiješ otići u Medinu da postiš džamiju i da klanjaš i da usput poselamiš poslanika sallallahu alaihi wasallam. Ali ne smiješ otići šta? Kabur. Jeste vi vehabije, kako mrzite poslanika sallallahu alaihi wasallam. Pa jeste, nakon smrti ne dozvoljavate i ne držite do njegovog hurmeta. Ne držimo do hurmeta koga vi smatrate hurmetom. A ljubav prema poslaniku sasvim nisu emocije, nego je ljubav šerijatska. A on nam je kazao kako ćemo ga voljeti. Protiv mu rekao, ljudi i sa istoka i sa zapada hitajte prema mome kaburu. I tavafite oko moga kabura i činite širkijate kod kabura. A zabranio i da se džamije grade na kaburu i zabranio da se uzimaju da se zabranio da se njegov kabur uzme za kipa koji će se obožavati nakon njega. Sallallahu ala rasulillah. Pa se odlazi u džamiju, a kabur, posjećivanje kabura Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme i Ebu Bekra i Omara, sve je to je usput i to nije, znači, prvenstveno, nije prevashodno ciljano, već je ciljana posjeta džamije. Nepokornost, nezr nepokornosti, kao da se čovjek zavjetuje da će piti alkohol, na primjer, ili da će ubiti osobu, ili da će zaklati žrtvu na kaburu, i slično tome, to su stvari koje su zabranjene, no međutim, je li dužan čovjek, ne smije učiniti, je li dužan da se iskupi? Šta smo kazali? Govorili smo, ulema se razilazi, ulema se znači razilazi, džumhur uleme kažu da nije dužan da se šta? Iskupi. Ali ima hadis u kome se kaže šta? Nema nepokornosti, nema izvršenja zavjeta u nepokornosti, a njegov iskup je kao iskup zakletve. No međutim, hadis oko vjerodostojnosti postoji spor među islamskim učenjacima i oni se razilaze. Dokaže Ebu Hanife i Seuri da mora se iskupiti. Da se mora iskupiti. Dobro, ako se zavjetuje, a ne spomene šta? Kaže, zavjetujem se Allah. I ništa ne spominje šta? Kaže, zavjetujem se. Šta se zavjetuje? Zavjetujem se Allah. I ništa ne cilja. Mora se iskupiti. Mora se šta? Iskupiti. Jer nema igre sa šerijatskim propisima. Nema igre sa šerijatskim propisima. I nema šale i nema šege. To je drugo, uz kahu priča, to je nešto sa strane. No međutim, kada se radi o šerijatskim propisima, ne može se čovjek igrati. Nego dok kaže, ja se zavjetujem Allahu, gotovo je, dužan je da se šta? Dužan je da se iskupi. Dužan je da se iskupi. I to je došlo u predajama od Ibn Abbasa i od drugih. I to je stav džumhura islamskih učenjaka. Imamo zavjet mubaha koji nije sam, on nije ni halal, nije ni haram, a nije ni pokornost Allahu. Nego je nešto mubah da čovjek kaže, zavjetujem se Allahu da ću, ne znam, obući takvu i takvu odjeću ili da ću spavati taj dan do toliko i toliko sati ili da ću jesti tu i tu hranu. To sve nije šta? To sve nije pokornost. Jel pokornost Allahu da obučeš crni kaput mjesto smeđeg? Nije, to je stvar koja ti mubah, kakav god da obučeš, to je tvoj izbor. Znači, nema u tome nikakve razlike. I džumhur uleme, većina uleme, kaže da ovo ne spada nikako u šta? U zavjet. Nikako ne ulazi u zavjet. Nikako ne ulazi u zavjet. Došlo u jednom hadisku od Buharije da je poslanik sa osaname vidio čovjeka koji je stojao na suncu, nije pričao, nije htio da sjedne i postio.
Pa pita poslanik, šta mu je? Kaže Allah poslanik, on se zavjetovao tako da će stojati na suncu, neće sjesti, posti, znači neće pričati. Pa mu kaže poslanik, naredite mu da priča i da ode u hlad i da sjedne i neka upotpuni svoj post. Pazite, neka ode u hlad, sjedne na hladu, na suncu, mubah ili... To stvari mubah, je li tako? Ovdje kaže neće pričati, tebi mubah da ne pričaš od podne do ikindije, neš ništa pričati. Znači, nema to, samo se čovjek zavisa, znači da neće nikako pričati, to je drugo. Ali jedno vrijeme da čovjek šuti, ništa. Isto tako da stoji i sjedi, no međutim kaže neka upotpuni šta? Post, jer je post i badet. Pa ove tri stvari koje onako nisu, a, jer ulema koja kaže da nema kefareta, oni kažu to u osnovi nije šta? Šta nije? Zavjet. Nije se desio zavjet. Zavjet nije prihvatljiv na takav način. U protivnom rekao neka uradi ove tri stvari i neka upotpuni post i neka se iskupi. Jer u redu. Ali mu nije rekao, kaže neka ove tri stvari čini i neka upotpuni šta svoj post. Ali mu nije rekao neka prekine post. Jer čovjek se može zavjetovati na post. Pa na takav način, znači, otpala bi, znači, ovaj zavjet, znači, otpao bi koji je čisto mubah, jer on u principu nije, u osnovi nije zavjet, zato što čovjek može li se sa čistom mubahom približavati Allahu? Ne može, mubahom se ne približavaš Allahu, osim da kažemo mubahu znije, tako, to je drugo pitanje. Ali mubah kao mubah, to je stvar koja je tebi šerijatski dozvoljena. I to je propis šerijatski i mubah je u šerijatu ono što je isto činiti i ne činiti. Jel u redu? To je mubah u šerijatu. Kako ćeš znati da ne određena stvar mubah? Ja je činio, nikakve razlike nema. Niti imaš nagradu, niti imaš kaznu, nemaš ništa. Uvijek si na pozitivnoj šta? Nuli. E, to je mubah u šerijatu. A druga je stvar uz mubah kada čovjek doda iskren nijet, da jede, da ojača svoje tijelo, da može ustati noći namaz, da može biti jak, da čini nekakav hajr i tako da. To je drugo. No, međutim, govorimo znači o mubahu kao mubah. Yes. Ovo sam htio samo kratko da uz ovaj zavjet dodamo, zato što je pitanje zavjeta je znači ovaj nepoznanica kod velikog broja muslimana i ovi propisi su jako bitni. Čovjek znači zna da se ne bi ogriješio, jeli, i da ne bi učinio kakav pristup kada je u pitanju zavjeta. Molim Allah te barek da vas uči našoj vjeri sunnetu poslanika sa Allahom na stranu. Sučvrsti na istini. Allah te ala alim. Sallallahu alaihi wa Studio Kevser pripremio je za vas širok izbor audio i video izdanja islamskog sadržaja. Potrebne informacije možete dobiti na kontakt adresi Kellergasse 12 4020 Linz, Austrija ili na web portalu www.kevser-linz.com. أياتها الصحراء قل خبرينا